Baveći se ovako napornim sportom, svi možemo dosta naučiti upravo od ovih sportista kako se bori sa kriznim situacijama i problemima i kako se prevazilaze granice koje čovjek čitavog svog života želi da pomera. Zato želim da ispred grada Požarevca i svih građana još jednom pozdravim sve učesnike ovog karavana, poželim veliki uspeh u ovom izuzetnom takmičenju, ali ponajviše i prijatan boravak u našem gradu.